Poštovani gledalci, ovo je informativna emisija Danas. Ja sam Aleksandra Petrović. Sa kolena na koleno. Od dede do unuka. Od prijatelja do prijatelja. Od prvih koraka do životnih pobeda. Od tradicije do modernih rešenja. Iskustvo nas uči da je najveći uspeh trajanje, a vreme najveći inovator. U godini velikog jubileja slavimo 1,5 miliona korisnika, pripajanje MTS banke i kupovinu komercijalne banke AD Banja Luka i najrazgranatiju mrežu ekspozitura. Dobar glas daleko se čuje. Banka Poštanska štedionica. Prepoznatljiva i nepromenjena, od ljubitelja mesa overena, nekad praška, a sada Matijević presovana šunka. Prateći savremene tehnologije, pronalaske i tehnička rešenja, stvorili smo nešto sasvim novo. Crep koji se lako postavlja, otporan na sve vremenske uslove, postojana boja koja vremenom ne bledi. Engobirani crep. Crep nove generacije. Mladost, kruna svake kuće. Rat u Ukrajini traje već 38 dana. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski izjavio je da je njegova zemlja razmenila nacrte dokumenata oko bezbednosnih garancija sa nekoliko zemalja. SAD je uvela sankcije za 120 ruskih i beloruskih kompanija povezanih sa vojskom. 7 humanitarnih koridora za evakuaciju planirani su za danas, saopštio je Kijev. Međunarodni komitet Crvenog krsta saopštio je u petak da je odložio za danas pokušaj evakuacije civila iz Mariupolja nakon što su uslovi onemogućili nastavak akcije. Od početka ruskog napada na Ukrajinu do 31. marta ubijeno je 1276 civila, saopšteno je iz Kancelarije Visokog komesarijata za ljudska prava u Ženevi. Danas je dan žalosti u mestima gde su živjela osmorica rudara koje su juče poginula u jami rudnika uglja Soko. Šestorica poginulih rudara su iz Aleksinca, jedan iz Soko Banje, jedan iz Trgovišta. Organi i organizacije, kao i druga pravna lica koje ističu zastavu, dužna su da u vreme dana žalosti zastavu Srbije spuste na pola koplja. 8 rudara je poginulo, a 21 je povređen u rudniku Soko. U Aleksinačkoj bolnici je zbrinuto njih 17 sa lakšim povredama, a dvojice su u kliničkom centru u Nišu. Vlada Srbije donela je odluku da se opredele financijska sredstva u iznosu od 8 miliona dinara kao pomoć porodicama stradalih rudara u nesreći koja se juče dogodila u rudniku uglja Soko. Predsjednica i članovi Vlade Republike Srbije uputili su saučešće porodicama povodom velike nesreće u kojoj je život izgubilo 8 rudara, saopšteno je iz vlade. Dan žalosti je u mestima gde su živjela osmorica rudara koje su juče poginula u jami rudnika uglja Soko. Šestorica poginulih rudara su iz Aleksinca, jedan iz Soko Banje, jedan iz Trgovišta. Direktorka Batuta Verica Jovanović rekla je za RTS da dolazi do postepenog pada broja inficiranih koronavirusom, ali i da je grip među nama. Doktor Jovanović je dala preporuke iz epidemijskog ugla kako da odemo na glasanje u nedelju uz napomenu da je nošenje maske individualna odluka. Epidemiološka situacija je stabilnija, ali i dalje četvorocifren broj novozaraženih osoba. Preporučili smo korišćenje svih preventivnih mera, provetravanje prostora u kome će se odvijati glasanje, da se primenjuju dezinfekcione mere, dezinfekcija ruku i higijena ruku, kada su u pitanju maske, individualna je odluka. Uvek su preporuka, zavisno od toga kako se i ko zdravstveno osjeća. Ona štiti onog ko je oboleo i sve druge, rekla je Jovanovićeva. Pratite informativnu emisiju Danas.
Sredstva za izgradnju novog prečistača otpadnih voda na mestu gde se trenutno nalazi već postojeći su odobrene i završen je tender. Radovi počinju naredne godine, a prema projektu sve treba da se završi za 3 godine. Više o značaju novog prečistača za naš grad, a na čiju se izgradnju dugo čekalo, govorio je direktor javnog preduzeća Vodovod Aleksandar Protić. Iz IPA fondova 2017 preko Ministarstva financija i Ministarstva ekologije Vlade Republike Srbije izdvojeno je 17,8 miliona za izgradnju novog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda i to je na lokaciji starog gradskog prečistača. I to je dobra vest za Kraljevčane jer ćemo naredne 3 godine na ovoj lokaciji imati potpuno novo postrojenje koje zadovoljava sve ekološke standarde i te otpadne prečišćene vode će se ulivati u našu reku Moravu, odnosno Ibar na ovoj lokaciji ovde i u nivou kakav je kvalitet same reke. I to nije sve, osim rešavanja ovog dugogodišnjeg problema za Kraljevo, a prvenstveno za građane našeg grada, u planu je i raspisivanje još jednog tendera za izuzetno značajan projekat. Bitno je zato što će pored ovoga biti objavljen još jedan tender gdje će se uraditi kompletna rekonstrukcija naših kanalizacionih kolektora i težit ćemo da u saradnji sa gradom napravimo razdvajanje između atmosferske i kanalizacione mreže koja trenutno jako opterećuje ovaj naš grad. Svi ti kolektori će se u jednom velikom kolektoru slivati na ovu lokaciju i te otpadne vode prečišćene kroz novo postrojenje će se ulivati u Ibar na način na koji je to apsolutno ekološki prihvatljiv. Početak građevinskih radova se očekuje u martu naredne godine, a rok završetka je 2 godine. Stari prečišćivač je, prema rečima direktora vodovoda, u funkciji i radiće naredne 3 godine dok se novi potpuno ne završi. A sama lokacija starog, pa za par godina i novog prečistača, veoma je bitna i za samo javno preduzeće Vodovod. Tu je, da kažem tako, kraj svega onoga, da se našali malo, kanalizaciona mreža, najveća društvena mreža, tu je kraj, tu se prečišćava za sada na ovaj zastarali mehanički način, što će novo postrojenje apsolutno izmeniti. Tokom projektovanja vidjet ćemo za koje ćemo se model, odnosno tehnologiju odlučiti, ali je sigurno to mnogo, mnogo bolje nego što je to ovaj način koji vidite iza nas. Na tenderu je prošla jedna firma iz Šapca, pa će oni biti ti koji će izvršiti izgradnju ovog novog postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda na teritoriji grada Kraljeva. Pored toga u planu je i rad na novim kanalizacionim mrežama i na priključenjima onih područja koja nisu do sada bila u sistemu vodovoda. Zahvaljujući subvenciji grada Kraljeva od 22 miliona dinara, javno komunalno preduzeće Čistoće Kraljevo kupilo je 2 nova kamiona koje će u mnogome olakšati posao radnicima radne jedinice komunalna higijena. Tim povodom ovo preduzeće obišao i prvi čovek grada, dr. Predrag Terzić. Uske ulice, ali i nepropisno parkirani automobili često zadaju muke radnicima komunalne higijene Kraljevačke Čistoće, jer se dešava da kamionom ne mogu da priđu kontejnerima kako bi ih ispraznili. Sada će im taj posao biti olakšan, jer je zahvaljujući subvenciji grada Kraljevo od 22 miliona dinara kupljen manji kamion smećer, zapremine do 8 kubika, a pored njega i podizač kištri. Iskoristit ću priliku da se zahvalim gradskoj upravi grada Kraljeva, gradonačelniku, jer ovo što smo kupili smo i subvencije grada, radi se o 2 kamiona. Prvi kamion o kome pričamo je manji smećar gde ćemo moći da premostimo kritične situacije kao što su parkirani automobili, kao što su uske ulice. Ima mjesta gde ne možemo da priđemo sa velikim kamionima zbog povećanog obima saobraćaja, jel tako? On će nam koristiti baš za te stvari. Što tiče većeg kamiona, on je nosač kištri, koristit ćemo ga bukvalno da donesemo neku dobit preduzeću, novčanu dobit, sa njima ćemo skupiti kištre u preduzećima kao što su Leoni, Eurotaj, ljudi rade na autoputu, tako da bit će posla za oba kamiona. Čistoću je ovom prilikom obišao i gradonačelnik Kraljeva dr. Predrag Terzić, kako bi se na licu mesta uverio u to na što su utrošena sredstva grada.
Inače, ovo Kraljevačko javno preduzeće, pored lokalne samouprave, veliku podršku ima i od Ministarstva za zaštitu životne sredine. Prošle godine smo od Ministarstva za zaštitu životne sredine dobili na korišćenje sudove za smeće, tačnije dobili smo 120 kontejnera zapremene 1,1 metar kubni i dobili smo 240 od kante od 240 litara, njih 131. Mi ćemo se truditi u narodnom periodu, to smo već počeli, da školama i ustanovama podelimo plastične kontejnere, pošto su oni adekvatni za takve ustanove. Za sad smo podelili nekim školama i moram da kažem da smo bolnici zanovili 16 plastičnih kontejnera, dakle stavili smo nove kako bi pojačali higijenu u tom delu grada i kako bi lakše moglo da se iznosi otpad sa tih lokacija. Kako bi rad zaposlenih u javno-komunalnom preduzeću Čistoća Kraljevo bio što bolji i efikasniji, potrebna su stalna ulaganja u mehanizaciju i opremu. Iz ovog javnog preduzeća podsećaju da ovo nije prva subvencija grada Kraljeva. 2020. godine iz budžeta je izdvojeno 18 miliona dinara kako bi Čistoća kupila nov kamion za pražnjenje podzemnih kontejnera, dok je zahvaljujući subvenciji od 15 miliona dinara prošle godine nabavljeno 300 kontejnera i 1000 kanti. Sa prvim mesecima ove godine, javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta počelo je niz aktivnosti predviđenih planom i programom koje su usvojili odbornici na poslednjoj skupštini u 2021. godini. Zaposleni u javnom preduzeću za uređivanje građevinskog zemljišta u ovoj kalendarskoj godini počeli su odmah sa realizacijom aktivnosti predviđenih planom i programom rada. Formiranje komisija, ugovaranja sa javnim preduzećima, gde se pre svega misli na javno-komunalno preduzeće Putevi, javno-komunalno preduzeće Čistoća i javno-komunalno preduzeće Vodovod, omogućili su usvajanje programa rada za održavanje infrastrukture i saobraćajnica. Jedino nam je kasnio, da kažemo, program raskopavanja, jer smo morali na urgencije da sugerišemo javnim preduzećima da je neophodno da nam dostave svoje planove i programe, da se ne bi desilo da mi krenemo u realizaciju programa uređivanja, završimo, recimo, rekonstrukciju pojedinih saobraćajnica, a onda naknadno dobijemo situaciju da je potrebno da se one raskopaju, tek završene, jel, i plaćene, isfinansirane, i onda ulazimo u duple troškove. Moram da priznam da smo malo kasnili, da smo morali da izvršimo urgencije prema javnim preduzećima, ali to je na poslednjoj sednici veća usvojeno, tako da što se nas tiče, programi su spremni, tako da mi već smo, i da kažem, pristupili realizaciji tih programa, mi već radimo na održavanju kako puteva, tako i javnih površina i zelenih površina, čišćenju, pranju i svega ostalog, naravno sa početkom proleća. I ove godine popriličan je broj stavki za izradu planskih dokumenata. Kako dokumenata koje smo planirali programom prošle godine, jer to su stavke koje uglavnom traju, tako i nakladno što smo doneli, a to je, ne tiče se plana detaljne regulacije, odnosno izmene plana detaljne regulacije vezano za medicinski centar, odnosno u osnovi za rekonstrukciju same bolnice i izgradnju dijagnostičkog novog centra. Kada smo već kod tog centra, mi smo i u okviru programa uređivanja građevinskog zemljišta u delu projektne dokumentacije sproveli javnu nabavku, potpisali ugovor, konzorcijum iz Beograda će raditi projektno-tehničku dokumentaciju, rok je 180 dana. Mi imamo već, smo obavili par sastanaka sa njima, oni su pristupili izradi, mi automatski paralelno pratimo sa planskim dokumentom, jer prosto Kancelarija za javno ulaganje koja će isfinansirati tih, kako je i predsjednik najavio, 25 miliona eura, zahteva da imamo kompletnu dokumentaciju za rekonstrukciju čitave bolnice, onda idemo u prvoj fazi izgradnje dijagnostičkog centra, a dalje posle u rekonstrukciju same bolnice. GIS u Kraljevu je zaživeo, reč je o posebnom informacionom sistemu koji objedinjuje pisane i grafičke podatke i koji omogućava građanima da na jedinstvenoj internet adresi dobiju mnoge korisne podatke o radu javnih preduzeća u gradu, mesnim zajednicama, katastarskim parcelama. Mi imamo, da kažemo, pojedina planska dokumenta već preneta u GIS sistem i ona su objavljena na portalu ili na sajtu grada Kraljeva i to je javno dostupno. Mi smo u obavezi da negde sva planska dokumenta koje su trenutno važeće i upotrebi prebacimo preko GIS aplikacije i to ćemo negde naraditi isto u narednom periodu. Navedeno je samo deo aktivnosti na početku 2022. godine u javnom preduzeću za uređivanje građevinskog zemljišta. Radit će se mnogo više nego lani i nema stajanja dok se posao ne bude odradio do kraja. Predstavnici Kraljevačke filijale PIO fonda uručili su donaciju Šumarskoj školi. Reč je o 8 štampača koji će biti od velike koristi ovoj obrazovnoj ustanovi.
Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje filijala Kraljevo rešio da obraduje jednom donacijom šumarsku školu. O čemu se radi i zašto su baš izabrali ovu srednju školu, rekla nam je direktorka Biljana Brlovac. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje je ustupio 8 vlasničkih štampača šumarske škole u Kraljevu. Zašto baš šumarska škola? Zato što je to škola gde je direktor zajedno sa svojim kadrom izuzetno angažovan i posvećen i to je direktor koji traži donacije i iznalazi načine da unapredi obrazovno-vaspitni rad u školi. Razvojem digitalnih kompetencija vrlo je bitno da se stalno unapređuje obrazovno-vaspitni proces i ovi štampači i ova donacija će biti od velikog značaja za unapređenje nastavnog procesa i naravno obrazovnih postignuća učenika. Obnova nešto starijih štampača i tonera koji se koriste u ovoj školi dobro je došla, što je istakao direktor šumarske škole Zoran Nikolić. Donaciju u vidu opreme koristit će podjednako i učenici i profesori, posebno u kabinetima za informatiku. Počastovani smo od strane PIO fonda. Dobili smo 8 laserskih štampača i rezervne tonere. To će nam jako koristiti u nastavi sa tim štampačima i na tim štampačima će raditi učenici i zaposleni radnici šumarske škole. To je donacija koja nije tako malo vredna, koja nije male vrednosti. Trudit ćemo se da budu maksimalno iskorišćeni, da decu IT opismenimo što se tiče. I kažemo još jedanput da ponovimo od velike koristi će biti u našem budućem radu. Svaka škola treba da ide u korak sa novim tehnologijama i bude što modernija, ne samo estetski, već da učenicima, ali i zaposlenima obezbedi što bolje uslove za školovanje i rad. Jedna od takvih svakako je Šumarska škola u Kraljevu, koja iz godinu u godinu raste i postaje sve bolja i respektabilnija. To potvrđuju i oni koji su u njoj, ali i mnogi drugi koji njen napredak vide. Pored šumarske škole, PIO fond je ustupio i 10 laserskih štampača u gostiteljsko-turističkoj školi sa domom učenika u Vrnjačkoj banji. Prema poslednjem izveštaju Zavoda za javno zdravlje Kraljevo, na teritoriji našeg grada u poslednje 24 sata u zdravstvenim ustanovama testirano je ukupno 309 uzoraka brisa na prisustvo koronavirusa. Virus je potvrđen kod 30 osoba. Tako na teritoriji našeg grada ukupan broj potvrđenih slučajeva od početka epidemije 44.254. Igrano animirani i sinhronizovani film Sonic Film 2 na repertuaru bioskopa Kvart je do 6. aprila od 18.30. Pored njega, ljubitelje Marvelove produkcije očekuju još jedan filmski spektakl, a ovog puta u pitanju je Morbius, jedan od Marvelovih najintrigantnijih, ali u isto vreme i najkompleksnijih likova. Ovaj film prikazuje se od 21 čas. Nakon gotovo 2 godine i 4 puta pomerenog datuma premijere, filmska ekranizacija popularnog Marvelovog stripa Morbius konačno je ugledala svetlo dana, to jest mrak bioskopskih sala. Jedan od Marvelovih najintrigantnijih, ali u isto vreme i najkompleksnijih likova, konačno oživljava na velikom platnu uz Jareda Leta, dobitnika prestižne nagrade Oscar, koji će se preobratiti u zagonetnog antijunaka Michaela Morbiusa. Usled retke krvne bolesti, a odlučan da spasi druge koji boluju od sličnog problema, dr. Morbius pokušava veoma opasan eksperiment. Premda se isprva sve čini strahovito uspešnim, on sam se pretvara u sve mračniju figuru. Hoće li dobro nadvladati zlo ili će Morbius na kraju ipak da podlegne novim misterioznim poremima? Odgovor na ovo pitanje dobit ćete ukoliko pogledate ovaj film koji je na repertoaru bioskopa Kvart od 21 čas. Stari strip junak ekranizovan, ovo je prva njegova ekranizacija na velikom platnu i zaista jedan fenomenalan spektakl. Akcija, avantura, horor, science fiction, sve to miriše na Marvelovu produkciju, dakle Marvelov film u Morbius u terminu od 21 čas. Omiljeni plavi jež na svetu vraća se u avanturi sledećeg nivoa i to u Sonicovom filmu 2. Nakon što se nastanio u Green Hillsu, Sonic je željen da dokaže da ima ono što je potrebno da bude pravi heroj. On je na testu kada se dr. Robotnik vraća ovoga puta sa novim partnerom Knucklesom u potrazi za Smaragdom koji ima moć da uništi civilizacije. Sonic se udružuje sa svojim pomoćnikom Tailsom i zajedno kreću na putovanje planetom kako bi pronašli Smaragd pre nego što padne u pogrešne ruke. Sonicov film 2 u Kvartu se prikazuje od 18 sati i 30 minuta.
Naši najmlađi gledaoci znaju, sećaju se prvog dela. Specifično je da ovaj film traje 120 minuta. Dakle, retko kad imamo priliku da porodični dečiji film traje duže od sat i po vremena, ali eto, roditelji mora da znaju dužinu filma. Sinhronizovan je, tako i da oni najmlađi mogu da pogledaju ovaj film i mislim da vas čeka odlična zabava, jer i prvi deo Sonicovog filma je bio i gledan, i zabavan, i komičan, i najmlađi se najviše raduju, a i mi nešto stariji. Od četvrtka 7. aprila na veliko platno stiže i avantura sa Sandrom Bullock u glavnoj ulozi. Film Izgubljeni grad, o kojem ćemo više pričati naredne sedmice. Udruženje Pokret srce heroja u saradnji sa gradonačelnikom Kraljeva doktorom Predragom Terzićem i direktorom opšte bolnice Studenica doktorom Zoranom Mrvićem obezbedilo je da sva lica sa statusom borac imaju apsolutni prioritet u ostvarivanju zdravstvene zaštite u opšte bolnici Studenica. Prioritet ostvaruju dokazivanjem svog statusa tako što rešenje o statusu borac ili boračku legitimaciju pokažu zdravstvenom radniku. Također svim licima sa statusom borac, članovima udruženja Pokret srce heroja, omogućeno je da jedanput u dve godine mogu da urade sistematski pregled besplatno. Spisak lica, termini i detalje sistematskog pregleda glavni odbor udruženja dogovorit će naknadno sa direktorom opšte bolnice Studenica i o svemu pravovremeno upoznati članove borce. U toku je konkurs Ministarstva unutrašnjih poslova za upis 300 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinice na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 6. aprilom tekuće godine. Pravo učešće na konkursu ima lice koje ispunjava sledeće uslove: da je državljanin Republike Srbije, da najmanje godinu dana ima prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju je raspisan konkurs do dana zaključenja konkursa, da nema manje od 19, a više od 30 godina starosti do dana zaključenja konkursa, da ima završenu srednju školu, da ne postoje bezbednosne smetnje za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom C kategorije, da ispunjava posebne uslove u pogledu kriterijuma zdravstvene, psihofizičke i bazično-motoričke sposobnosti. Napominjamo da pravo učešće ima i lice koje posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, a nije položilo vozački ispit C kategorije, uz obavezu da ga položi u roku od 18 meseci od dana završetka osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici na mesto prebivališta kandidata. Tekst i bliže uslove konkursa možete naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs i sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku www.kopu.edu.rs. Stoji u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova. Dom zdravlja Kraljevo obaveštava da je izmenjeno radno vreme punkta za vakcinaciju u internističkoj ordinaciji suterene poliklinike. Ordinacija će raditi svakog radnog dana od 14 do 20 časova i subotom od 8 do 15 časova. Zbog povoljnije epidemiološke situacije, COVID ambulanta Doma zdravlja Kraljevo će od sada raditi od 7 do 17 časova svakog dana i vikendom. Umereno do potpuno oblačno i hladnije sutra u Srbiji. Mestimično će padati kiša u brdsko-planinskim predelima i slab sneg. Vetar umeren zapadni. Najniža temperatura od 1 do 5, a najviše tokom dana kreteće se od 7 do 11 celzijusovih stepeni. U našem gradu sutra oblačno ujutru, a posle podne može se očekivati nekoliko pljuskova. Minimalna temperatura sutra u Kraljevu biće 1 stepen, a maksimalna dnevna 11. Bila ovo informativna emisija danas. Hvala vam na pažnji.